Odigrane su utakmice 26. kola fudbalskog prvenstva Srpske lige Istok. Fudbaleri Timočanina podelili su bodove sa zaječarskim Timokom, sa kojim su u subotu na svom terenu igrali nerešeno 0-0. Četiri kola pre kraja šampionata, knjaževačka ekipa je i dalje na pretposlednjem mestu na tabeli sa 19 bodova i praktično bez šansi da izbori opstanak u ligi. Šampionat se nastavlja vanrednim 27. kolom, koje je na programu u sredu 18. maja. U pravom derbiju začelja i susretu dve ekipe koje će od naredne sezone biti učesnici zone Istok, Timočanin u gostima igra protiv poslednje plasiranog Bora. Fudbalski klubovi koji se takmiče u zoni Istok igrali su minulog vikenda utakmice 26. kola. Knjaževački predstavnici nisu bili uspešni. Poraženi su i Rudar i Bučje. Na gostovanju u Subotincu u meču bez naročitog rezultatskog značaja, Rudar iz Podvisa je u pravoj goleadi poražen od Moravice sa 5:4. Znatno važniju utakmicu igrali su fudbaleri Bučija u Boljevcu protiv Vrtnja, ali su porazom od 3:0, zahvaljujući svojoj gol razlici, pali trenutno na posljednje mesto na tabeli i preostala četiri kola gotovo da su bez šansi da se spasuje ispadanja. I šampionat zone Istok se nastavlja vanrednim kolom. U sredu Rudar u Podvisu dočekuje ekipu Zaplanjca, dok će Bučje u Knjaževcu igrati sa fudbalerima Đerdapa i Skladova. Predstavnici Knjaževačke opštine u okružnoj fudbalskoj ligi prethodnog vikenda u 25. kolu nisu bili naročito uspešni. Šta više, pobedio je samo OFK Knjaz, koji je u Trgovištu savladao Minićevsku Slogu sa 3:0. Poraze na domaćem terenu doživeli su Omladinac, koji je u Grezni izgubio 4:3 od Osnića, i Svrljiška Topla, koju je juče savladao Polet sa 3:1. Fudbaleri Štipinskog ŠSK-a očekivano su poraženi u Bogovini od lidera BSK-a rezultatom 3:0. Zbog učešća u finalu opštinskog kupa, Kalanski Midžor odložio je utakmicu protiv Trebića. Mladi igračice Knjaževca nastavile su takmičenje u razvojnoj ligi. U okviru 21. kola naše predstavnice u nedelju su se na svom terenu sastale sa ekipom Krstarice. Gošće iz Prokuplja rešile su ovaj meč u svoju korist rezultatom 2:0. Posle ovog kola Knjaževčanke su ostale na 9. mestu na tabeli sa 12 osvojenih bodova. Seniorke Knjaževca osvojile se titulu šampiona druge lige Jug i pokušaće da se kroz baraž plasiraju u prvu ligu. Jedan od potencijalnih rivala je Požega, kao i Beogradski Rad. Termini utakmica do igravanja su 21. odnosno 22. maj, revanši su 7 dana kasnije, a zvanične informacije, odnosno raspored baraža, trebalo bi da bude saopšten tokom ove sedmice. Odigrane su utakmice 29. kola fudbalskog prvenstva Prve lige Pionira, odnosno Petlića, na nivou Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. U nedelju su na svom terenu nastupali mladi knjaževački fudbaleri. U goste su im došli vršnjaci niškog Kopernikus Železničara, a pobede su ostvarile obe naše selekcije. Pioniri su gosti iz Niša savladali rezultatom 2:1, dok su Petlići, odgovarajuću selekciju Kopernikusa, pobedili minimalno 1:0. U narednom kolu naši predstavnici po rasporedu igraju komšijski derbi u Zaječaru protiv Timoka. U 22. kolu druge kadetske lige selekcija Timočanina nije nastupala, pošto je njihovo gostovanje u Brusu protiv Kopaonika odloženo. Narednog vikenda Timočaninovi kadeti u 23. kolu igraju na svom terenu sa vršnjacima Đerdapa i Skladova. Sportska hala Kaplar u Knjaževcu bila je u nedelju centar brazilske džiu-džice. Održano je međunarodno takmičenje Knjaževac Grappling Open 2016. Ovo je jedno od najvećih grappling takmičenja u Srbiji. Prijavljeno je preko 120 takmičara iz Srbije, Bugarske, Crne Gore, možda Makedonije, nisam siguran. Znači, preko 15 timova, to je to.
Da kažemo i neke od osnovnih razlika kad smo najavljivali da će da se dešavalo takmičenje, takmičenje grappling, brazilska džiu-džica. Postoje razlike? Da, da, pa grappling i brazilska džiu-džica je u suštini isto, međutim, klasična sportska brazilska džiu-džica radi se u kimonu, a ovde, kao što vidite, grappling takmičenje koje se radi u letnjoj varijanti shorts majice. Od učesnika, da li možemo da izdvojimo neke takmičare, uslovno rečeno, sa zvučnim imenom i sa kvalitetom? Pa tu ima dosta dobrih takmičara, tu je ovaj iz Srbije Luka Radulović, onda ovi naši domaći Miša Nenković, Stefan Tomić, iz Bugarske je došla ekipa Twisted Jiu-Jitsu, Ivo Dimitrov, na primjer, iz Varne takođe, Aleksandar Aleksandrov i tako dalje. Onda tu, od većih timova, tu nam je Gracie Bara, isto sa dobrim takmičarima, sa decom, kao što ste videli, onda Sekutor, mnogi MMA borci, Marko Petković, na primjer, koji radi i Jiu-Jitsu i MMA i tako dalje. Da kažemo i to da je predviđeno takmičenje i u muškoj i u ženskoj konkurenciji i po starostnim kategorijama, ne samo težinskim. Vidimo, tu ima i najmlađih takmičara. Da, ovo je prvi put da se u Knjaževcu radi takmičenje. Organizovali smo za decu do 15 godina takmičenje u kimonu i takođe stavili smo kategorije za juniore do 18 godina za greplje. Da kažemo koliko Knjaževac ima svojih predstavnika danas ovde na broju i šta od njih očekujete? U seniorskoj kategoriji 10 takmičara, a kod najmlađih je njih 4. Imali smo problem za 2-3 da nađemo parove, pošto kod dece nije bilo baš mnogo prijava. Očekujemo standardno dobre rezultate. Evo, Miša Nenković je već potvrdio svoj kvalitet, osvojio je zlato u kategoriji do 70 kg. To su Željko Radevojević, Stefan Tomić, Nemanja Ranđelović u naprednoj diviziji koji obećavaju rezultate, vidjet ćemo danas da će oni da uzmu neke medalje. I u belim pojasevima ima dosta dobrih takmičara, na primjer Uroš, ovaj mladi Uroš Milutinović, Mila Nikolić, vidjet ćemo šta će biti na kraju. Ovo je u 2016. do sada, verovatno, najveći događaj koji ste i organizovali i na njemu učestvovali. Šta vas očekuje do kraja 2016? Šta je najvažnije vezano za vaš klub? Pa do kraja imamo planiran ovaj letnji kamp, tradicionalno u avgustu, i krajem godine u novembar ili decembar takođe biće takmičenje u kimonu. Timski šampion takmičenja postao je Lutador Zenit sa 68 bodova, a značajan doprinos dali su knjaževački predstavnici. Nikola Andrejević, Miša Nenković i Milan Pavlović osvojili su zlatne, Stefan Tomić 2 i Nemanja Ranđelović 1 srebro, a Uroš Milutinović, Milan Živković, Željko Radivojević i Milan Nikolić bronzane medalje. U kategoriji pionira održani su revijalni mečevi članova sportskog kluba Lutador iz Knjaževca i Gracie Bara kluba iz Beograda. Mihajlo Zdravković, Ana Mihajlović i Petar Kostadinović su osvojili zlatne, a Nađa Milovanović srebrnu medalju. Grad Knjaževac i teniski klub Magnet bili su u subotu domaćini teniskog turnira za najmlađe tenisere i teniserke. Na takmičenju Knjaževac Open 2016 za takozvani crveni nivo za uzrast do 8 godina nastupilo je ukupno 13 takmičara iz 7 klubova Istočne Srbije. Pre par godina je Teniski savez Srbije krenuo sa teniskim programom za najmlađe, znači to je Evolution program do 8, 9 i 10 godina, gde se omogućilo najmlađim teniserima čak do 8 sa 5-6 godina da krenu, znači na ovim malim terenima po širini sa malim mrežicama i malim reketima da igraju. Naravno, organizujemo, krenuli smo i sa turnirima gde ste videli da oni mogu lepo da prebacuju loptu, da igraju, mislim, kao i odrasli na velikom terenu. Kako je interesovanje dece za teniski sport u poslednjih nekoliko godina? Pretpostavljam da je to u poletu. Pa tenis je bio u ekspanziji, naravno, sa našim najboljim igračima i igračicama, sa Novakom Đokovićem. Naravno, pre par godina je bilo najveće interesovanje, međutim, to interesovanje je malo sada trenutno opalo. Trudimo se, znači, evo ovim programom trudimo se da omasovimo ovaj sport i da krenemo, jer to je jako dobar sport. Tenis kao sport daje velike mogućnosti,
em to što se deca lepo razvijaju, em što je to lep sport, da im mogućnosti kasnije da završe neki koleđ, da upišu koleđ u Americi, da dobiju stipendiju i da završe školu, da im zanat u rukama, a nadam se i da će neko krenuti putem Novaka Đokovića i ovih naših igrača. I na kraju, vaša ocena ovog današnjeg takmičenja od organizacije, učešće je sveukupno. Ja sam prijatno iznenađen, ovo je super organizacija, teniski klub Magnet je ovo super organizovao, veliki broj dece, mislim 13 dece za ovakav jedan turnir do 18 godina je dobar broj ovde i igra se lep tenis i sve je super. Pobednik turnira je Aleks Ranđelović iz Niške Medijane, koji je u finalu savladao Anastasiju Cvetković, predstavnicu kluba Taž iz Niša. Treće mesto podelili su članovi Knjaževačkog teniskog kluba Magnet, Janko Milosavljević i Andrija Petrović.